U pitanju stoji, assalamu alaikum, da li čovjek će biti griješan ako mu srce došaptava, možda šeitan došaptava ružne stvari, kao što su veliki grijesi, i šta učiti protiv toga, da vas uzviši Allah dželešanu nagradi, amin ve ja. Došli su ashabi poslaniku sallallahu alaihi wasallam i kažu Allahu poslaniće, nalazimo u našim dušama nešto što ne smijemo kazati nikako. Stid nas je da kažemo to što nalazimo, šta nam duše došaptavaju naše, jeli? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste li to našli, odnosno to vas zadešava? Kažu, da, Allahu poslaniče. Kaže, to je dokaz pravog imana. To je dokaz pravog imana. Dakle, to što došaptava šeitan čovjek na ovaj ili onaj način, inša Allah, da čovjek neće biti pitan. Ono što čovjek pomisli i ono što mu dođe u srce, padne mu znači na razum i tako dalje, a ne uradi ili to ne kaže ili ne postupi shodno tome, što je došlo, na primjer, da jedan čovjek nije u redu, ako ne bude pričao o tome, neće biti kažen, i ako ne bude, znači, postupao se odno tome da ga uhodi i slično, neće biti čovjek kažen. Tako da sama, znači, misao ili pomisao, neće biti čovjek za to pitan, nego je dužan da traži utočište od Allaha dželešanu i ne smije, znači, pokoriti se toj ružoj misli i nakon toga, ako Bog da će mu to biti oprošteno. To je salamu alaikum, alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh. Da li je čurs utemeljen sunnetom u džamijama? Kažite nam, molim vas, nešto više o tome, jako nam je bitno zbog džemata. Da li se misli samo na čurs, na mjesto gdje sjedi alim i kazuje određeno predavanje, ili se misli uopšte na uspostavljanje određenog? Da li kursi, odnosno čurs, ima smisla i utemeljenja, odnosno da nam pojasnite na koji način je Allahu poslanik, kako je to zabilježeno vjerodostojnim hadisima, obraćao se ashabima, je li to bilo iz mihraba, nakon namaza, da li je to bilo na ovaj ili na onaj način, nešto opširnije, kako je spomenuto u porci, ako može. Bujer. Nije mi poznato da čurs ima nekakvu osnovu u šerijatu, niti da je to bilo vrijeme poslanika, niti u vrijeme odabranih generacija. I također, ovdje, budući da smo se dotakli već pitanja mihraba, možemo spomenuti da isto tako mihrab u islamu, da je to novotarija. Mihrab u islamu je novotarija i nema osnove. Imam Sujuti, ima posebnu desertaciju ili posebnu, znači, risalu u kojoj je govorio i dokazao nepobitnim, znači, argumentima da je mihrab novotarija. Za razliku od mimbara koji je bio u vrijeme poslanika Zalosaneme i ostao do današnjih dana. Nekada davno ljudi su napravili mihrab radi akustike, da bi se moglo, znači, dobro čuti. No, međutim, danas, kada nema potrebe, znači, za tim, zbog savremeno opremljenih, jeli, džamija sa razglasnim uređajima i tako dalje, nema potrebe, znači, za mihrabom. Isto tako i čurs. Čovjek može sjediti u džamiji, pričati, da iziđe ispred ljudi, da se odvoji u neki kutak od džamija, da se drži predavanje, da se govori i tako dalje. Sve to neće smetati, ali posebna mjesta određivati i u to ulagati možda i metak i posebno ih ukrašavati ovom ili onom bojom, mislim da je to ipak trošenje i metka koje nema validne osnove u šerijetu, a uzvišeni Allah te bareke ta'ala najbolje zna. Assalamu alaikum, da li mi je dozvoljeno da zalijepim cirkon na zub, da vas Allah nagradi džennetom, amin, ve iako nije naveden razlog zbog čega? Ako je, dakle, cirkon od zlata, onda je muškoj osobi to zabranjeno da stavi. To je mišljenje šeh Ibn Usejmina i drugih islamskih učenjaka, jer je zlato čovjeku zabranjeno, a u ovome slučaju može se često koristiti kao ukras, pa to bi bilo, znači, to bi bio prestup šerijatski. Ako je od srebra, neće smetati, no međutim, ako postoji druga materija, bolje je koristiti, jer to bi bilo u tome slučaju bilo pretjerivanje. Pojmo se to bilo pretjerivanje i rasipanje i metka. Tako da islamski učenjaci čak vode se među njima rasprava kada bi čovjek imao zlatni zub, pa umro i, znači, tako ga pokopali, šta će biti sa tim zubom? Pa kažu, otkopat će se i uzet će se taj zub, jer je to imeta koji ne smije, znači, ostati tek tako u kaburu. U svakom slučaju, ako se radi o muškoj osobi, treba izbjegavati zlato, a uzvišen je Allah najbolje zna. Da li je dozvoljeno muslimana da provocira i onda kaže, ja i ti smo se posvađali, a jedan brat drugoga uvijek mu popušta, neće da reaguje na njegove provokacije, Allah vas nagradio. Možete pojasniti, znači, ovakve situacije stanje. Muslima ima pravo kod svoga brata muslimana. Naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, el muslimu men selim el muslimune min jedihi u lisane. Musliman je onaj
od čijeg jezika i ruku su mirni drugi muslimani. Pa nije dozvoljeno čovjeku da provocira da zijeti muslimane. Lej se min namen atal muslimin, jer da nama koje zijeti muslimane. Ne smije čovjek znači uznemiravati svoga brata muslimana, to je zabranjeno. Uzvišen je Allah te barek od tala je pobratio vjernike. Ako vjerniku ne želiš ono što želiš sebi, kako kaže poslanik sa osvijem, nisi potpunog imana, nisi potpunog vjerovanja. U drugoj predaji došlo da nije potpunog vjerovanja onaj ko ne želi svome bratu muslimanu ono što želi sebi od dobra. A sigurno da ne postoji čovjek koji je, koji voli znači sebi i voli da njega neko provocira. Tako da je ovdje dužnost da se uzimaju ove stvari u obzir, jer na sudnjem danu uzvišeni Allah te barek da svoditi račune i neće ostaviti ni najmanju znači sitnicu, a da neće svesti račun. Tako da je obaveza muslimanu da savjetuje brata muslimana da mu čini dobročinstvo, a nikako da ga provocira. Pa ako čovjek naiđe na takvu osobu, onda treba gledati kako će se prema njoj postaviti, da je savjetuje ili da nađe nekoga koji je autoritet kod dotične osobe, pa da je posavjetuje, ne bi li uzvišeni Allah te barek tala promijenio njegovo stanje, a uzvišeni Allah najbolje zna. Ako imamo tinte od hemijske olovke na ruci ili ako imamo između noktiju i jagodica konac od čarapa, mora li se to odstraniti da bi kupanje bilo ispravno? Selam. Dužnost je sve što se može odstraniti prilikom znači kupanja ili uzimanja abdesta, sve što se može odstraniti, što čovjeku ne postavlja posebnu poteškoću odstranjivanje nečega što se nalazi na tijelu, treba odstraniti, jer može dotična stvar eventualno da spriječi dolazak vode do određenog mjesta, a kada bi najmanji dio čovjekovog tijela ostao, znači su neopran pri uzimanju abdesta ili tejemumu, ne bi takav znači taharet bio validan. Pa ono što se može odstraniti, što ne predstavlja veliku poteškoću, treba u svakom slučaju odstraniti. Assalamu alaikum, željela bih znati da li je žena dužna pokrivati i stopala, to jeste spada li tu u propise pokrivanja žene, Allah vas nagradio, pitanje iz jedne od europskih zemalja, čini mi se iz Belgije. Svakako da je ženi obaveza da pokrije svoja stopala i tu je spor kudikamo manji nego recimo što se tiče pitanja pokrivanja lica i šaka. Stopala je žena obaveza da pokrije. I došla je Umu Seleme, radi Allah te alana, kod poslanika, sa Allahom sredi, kaže na Allahom poslaniče, ja, kaže, idem, pa se ponekad otkrije moja noga kada koračam, pa kaže poslanik, sa Allahom sredi, spusti svoju odjeću za jedan pedalj. Kaže, međutim, Allahu poslaniče, pragovi su visoki kada ulazimo u kuće, pa se i tada postoji mogućnost jel, da se otkrije nešto od noge. Pa kaže, poslanik sa osvijem, spusti jednu podlakticu i nemoj više od toga, a u drugoj predaj spusti dva pedlja. To je isto, znači jedna podlaktica. U svakom slučaju, znači, žena je dužna da spusti svoje odjeće do zemlje, a vidimo sahabike da su mukle odjeće za sobom. Pa je dužnost ženi znači da pokrije stopalo i da nema nikakvog argumenta koji bi bio jasan i vjerodostojan koji bi ukazio da žena može otkriti stopala, pa je žena dužna da pokrije svoje stopalo kako u namazu, tako i mimo namaza, i tako van kuće, a uzvišeni Allah te barek od tala najbolji zna. Assalamu alaikum, da li je džajz, što se kaže, klanjati za onim pri kome se nađe neka od 10 stvari koje izvode čovjeka iz vjeri, što su alimi, odnosno učenjaci, jasno pobrojali? Osnova je da se klanja za svakim čovjekom koji nije počinio, znači, otvoreno jasno djelo nevjerstva. Čovjek, znači, ako je počinio otvoreno jasno djelo nevjerstva i zna poznat koji je znači propis po tome pitanju, ne može se sakriti čovjeku poput njega ili ga je dužan bio znati i naučiti zbog sredine u kojoj živi, takav nije zaslužan da predvodi muslimane i ne može im stati u mihrab. U protivnom se klanja za svakim onim ko počini mali ili veliki grijeh kod ehlu sunnetu vel džemata. Allahu ta'ala amin. Jazakumullah hajren, wa ahsana ilaykum, i naredni SMS, assalamu alaikum, što se tiče nedoličnog oblačenja kod žena, da li smijemo da opomenemo tu osobu za to oblačenje? Imam konkretno drugaricu takvu, kada joj to kažem, ona se ljuti. Ne da samo smijemo opomenuti takvu osobu, nego je moramo opomenuti. Edinu nasiha,
dini nasihat, mi se moramo opominjati, moramo jedni drugima govoriti. Vjernici su prijatelji jedni drugima i prijatelj ti je onaj ko te opominje i prijatelj ti je onaj ko ukazuje na tvoju grešku. Nije prijatelj onaj ko ti klima glavom i ko odobrava sve tvoje postupke, bez obzira bili oni u skladu sa Kur'anom i Sunnetom ili ne bili. Znači, tako da čovjek treba prihvatiti savjet od svoga brata muslimana i ljudi su po prirodi takvi da griješe i uvijek je potreban neko ko će ga savjetovati i mi moramo znači savjetovati jedne druge. Pa to što se vaša kolegica ljuti, što je njenoj duši teško, duša će pretrpiti to i opet stvar će ići svojim tokom, a vama je dužnost da ukažete, no međutim ovdje više nije stvar ukazivanja, nego je stvar metoda. Kakav ćete metod koristiti? Možete koristiti grub metod pa da odbijete vašu prijateljicu i ona ne prihvati vaš savjet. A možete iskoristiti blag i mudar savjet tako da ona prihvati to i da shvati poruku i da shvati da ste njoj znači prava prijateljica i prava sestra. U svakom slučaju, ako primijetite da se ona ljuti i da bi to mogla poremetiti vaše veze, onda kažite to nekoj osobi koja je znači kod nje utjecajna i koja će iz daleka moći njoj ukazati na grešku, pa ćemo znači pokušati ovim ili onim putem da ukažemo našoj sestri na propust koga čini Allahu Teala a'lam. U pitanju sljedećem stoji, assalamu alaikum, da li šejh u islamu postoji, da li u smislu titule šejh u islam, šta ako prespavamo sabah, nastavak pitanja, Allah vas nagradio, amin ve jako. Da li u islamu postoji šejh kao titula? To je pitanje. Šejh u arapskom jeziku kaže se za starog čovjeka i šejh označava osobu ili aludiran osobu koja ima puno nečega. Pa se kaže za starog čovjeka šejh, kako kaže uzvišeni wahada ba'ali šejha, a ovo je moj muž šejh. Šejh je čovjek nazvan koji je star zato što ima puno godina i kaže se za šejha koji je učen šejh zato što ima puno znanja. I zbog toga se zove šejh. I šejh al-islam je poznata titula koja je bila kod islamskih učenjaka, koja je spomenuta u pogledu mnogih islamskih učenjaka, posebno recimo poznato za šejha al-islama Ibn Taymiju, Ibn al-Qayyima, Ibn al-Abdul-Barra i kaže se za Ibn Hadžara al-Askalanija da je šejh al-islam u hadisu i tako dalje. I nema znači smetnje kao što je Hudžetul Islam i neki drugi nazivi koji su poznati u šerijatu, nema smetnje, znači ne postoji i nemamo jasan argument po pitanju toga epiteta, no međutim on se može dati čovjeku sigurno koji je dostigao onu deređu koju su dostigli prethodno spomenuti islamski učenjaci. A šta da uradi čovjek koji je prespavao sabah namaz? Ko prespava sabah namaz, ustaće, abdestiti se, proučiti ezan, ako je muška osoba obavezno, a ako je ženska, ako želi, može, nije obavezna, klanjati nakon toga sunnete, a prvo sunnete, potom proučiti kamet i nakon toga klanjati sabah namaz. I ako se sabah namaz znači klanja nakon izlaza sunca, klanjat će se učeći na glas. Jer je tako došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Bilala, koga bilježi ima Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i znači klanjao sabah namaz normalno sa ezanom, sunnetom i kametom i učio je na glas, a uzvišeni Allah te bareke najbolje zna. I čak ako je čovjek i na putu, a prespavao sabah namaz, neće ostavljati sabahske sunnete, jer sabahski sunneti se ne ostavljaju ni na putu, ni u mjesto boravka, a uzvišeni Allah najbolje zna. Kada se izostavi učenje Kur'ana nakon Fatihe, na prvom i drugom rekiatu, da li će se u tom slučaju činiti sehvi sežda? Proučili smo Fatihu, a nakon toga učimo određenu suru iz Kur'ana ili kratki odlomak. Ako ne proučimo tu suru, odnosno ako ne proučimo kratki odlomak iz Kur'ana, da li ćemo u tom slučaju trebati, odnosno biti dužni da učinimo i sehvi sežda? Učenje Kur'ana u namazu mimo Fatihe je sunnet, znači nije obavezno i nije uvjet za ispravnost namaza, niti spada u vađive namaza. Tako ako neko ostavi učenje nakon Fatihe nečega, nije dužan učiniti sehvi seždu kod jednog dijela islamskih učenjaka. No, međutim, ima onih pravnika koji kažu da ako čovjek izostavi sunnet u namazu, da mu je sunnet da obavi sehvi seždu. A ako izusti ili ako zaboravi vađib, onda mu je sehvi sežda vađib. A ako zaboravi rukn, onda mora nadoknaditi rukn, ne može doći sa sehvi seždom. U svakom slučaju, čovjek koji ostavi znači učenje Kur'ana mimo Fatihe, nije dužan učiniti sehvi seždu, a uzvišeni Allah najbolje zna. Assalamu alaikum, wa alaikum salam, rahmetullah i ve berekatuh. Ukoliko se usnu odžnupimo i ne možemo se okupati sa opravdanim razlogom, da li se može uzeti tejemum od zid, s obzirom da bi morali u kasno, kako se stoji, obzirom da bi morali u
u kasno doba izlaziti i tražiti zemlju, da li u toj situaciji možemo uzeti tejemum o zid? Postoji mogućnost da se nađe zemlja i da neće se čovjek znači opteriti, onda je to preče zbog razilaženja među islamskim učenjacima koga smo spomenuli. A ako ne, i ako je zid, znači klasični zid koji se smatra zidom, znači nije od nekakve mase kojom je prefarban zid, pa da u stvari bila samo jedna glatka masa, onda bi se mogli inša Allah uzeti u zid, jer je tako činio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum, pitanje, da li oni koji kažu da su zaduženi za red u mesdžidu imaju pravo da izbacuju ljude iz džamije da bi zaključali džamiju i tako dalje? Ljudi koji održavaju red u džamiji dužni su da izbacuju iz džamija narkomane, da izbacuju iz džamija ljude koji stvaraju nered, koji stvaraju probleme, da izbacuju iz džamija one koji neće dobro džamijama. A nisu zaduženi i nije im dozvoljeno nikako da izbacuju ljude iz džamija koji hoće da zikre u džamijama, da klanjaju, da slave Allaha Đelešanu. U protivnom, zbog čega su napravljene džamije? Ako džamije nisu napravljene zbog zikra i zbog spominjanja Allaha tebareke ve teala, zbog čega su napravljene? Ako ćemo naše džamije otključavati i zaključavati samo za namaze, onda nam skoro pa i ne trebaju. Jer džamija nije samo za namaz. Obavljanje namaza u džamije je jedna od obaveza. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio sve u džamijama. Habešije su se igrale u džamijama, vježbali su borilačke vještine u džamijama. Čak se navodi u predajama da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezao zarobljenike koje bi zarobio u ratu za džamijske stubove. Znači džamija je bila glavni epicentar oko koga su se okupljali muslimani. Tu su se savjetovali, tu su se dogovarali, tu su kovali svoje planove, tu se rađale ideje, tu je dolazila znači, tu su dolazile sve, i sprovodile se sve aktivnosti koje su bile vezane za muslimansko društvo. Tako da mislim da je pravi apsurd da se džamije zaključavaju i da se vjernici tjeraju iz džamija. U protivno, ako budemo našu omladinu tjerali iz džamija, to je indirektno njihovo tjeranje u kafane. Trebamo biti sretni i zadovoljni da nam omladina dolazi u džamije i da nam boravi u džamijama, a vidimo da, nažalost, danas pojedini muslimani nemaju razumijevanja za takvu omladinu pa ih tjeraju iz džamija, onda ne znamo kuda da ih pošaljemo i gdje da nađemo mjesta toj omladini i da se smire ako i mi nećemo prihvati u naše džamije. Molit će Allaha tebarek tala da popravi naša stanja i stanja naših džamija. I naredni SMS, assalamu alaikum, da li je istina da meni moji amidžići i dajđići nisu mahremi, te da moram nositi hijab pred njima? Odgovorite, molim vas, jer ako je istina da to više ne činim, Allah vas nagradio, braćo na oba svijeta, i počastio vas džennetskim bašćama i njegovim prelijepim mirisima i uživanjima. Amin ve iakum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja molim uzvišenog Allaha tebareke ve teala da učvrsti našu sestru i da poveća njen žar ljubav prema vjeri i praktikovanju vjerskih propisa. Kod nas u Bosni općenito, a i na Balkanu također, postoje pogrešna shvatanja ili razumijevanja određenih propisa. Pa ljudi smatraju, ili jedan dio muslimana smatra, da su svi rođaci mahremi. Osoba ponekad može biti rođak, ali nije isto vrijeme i mahrem. Tako dajđići i amidžići su rođaci, bez imalo sumnje. No međutim, amidžići i dajđići nisu mahremi. I nije dozvoljeno ženi da se rukuje sa amidžićima i dajđićima, niti da sa njima sjedi, niti da sa njima putuje, niti se oni smatraju, znači, njeni mahremi u bilo kom drugom smislu. Pa je tako obaveza, dakle, ženi da stavi maramu i da stavi, znači, potpunu šerijatsku odjeću na sebe pred amidžićima i dajđićima, i oni se smatraju kao stranci. Dakle, jesu rodbina, sa strane rodbinski veza, no međutim, po pitanju mahremstva, oni su, znači, potpuno stranci i prema njima će se ophoditi kao prema drugim stranim ljudima. I da samo naznačim da ovdje nema razilaženja među islamskim učenjacima. Ovo nije pitanje oko koga postoji spor. Ne. Ovo je mišljenje jednoglasno, mišljenje islamskih učenjaka od poslanika sallallahu alejhi ve sellem do današnjih dana, da amidžići i dajđići nisu mahremi. Tako da, ženi je, znači, šerijatski dozvoljeno, kažemo, šerijatski je dozvoljeno da se uda za amidžića i za dajđića,
iako nikako ne preferiramo i ne potenciramo i ne znači postičemo ljude da to čine u ovim podnebljima, budući da ljudi ne poznaju propise pa bi smatrali takav čin pogrdnim i onda bi onaj ko bi to učinio otvorio bi sebi velika vrata. No međutim, kada govorimo sa strane šerijata i šerijatskih propisa, onda je to dozvoljeno i to je bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ashaba i generacija nakon njih i nikada to niko za nikada od islamskih učenjaka nije osudio. Tako dakle da ove dvije i njima slične skupine ljudi nisu mahremi, a Allah najbolje zna. Pitanje obzirom da je vaša specijalnost, odnosno tehasus hadis, da li je moguće da se u zbirkama hadisa Buharije i Muslima nalazi neki apokrifni, odnosno izmišljeni hadis? Jazakumullah khair. Bujrom. To nikada niko nije kazao od poznatih i priznatih islamskih učenjaka da kod Buharije i kod Muslima ima apokrifni hadis. Nikad. Nema, znači, kod Buharije i Muslima apokrifni hadisa kod onih stručnjaka koji su hadijski slušnjaci u pravom smislu riječi, kao Imam el-Bejheqi, kao Imam Darekutni, kao Ibn Hajar al-Askalani i druga ulema koja je bila. Ono što je spomenuto, ako je spomenuto, spomenuo je Ibn Hajar jedan hadis koji se nalazi kod imama Muslima, oprostite, spomenuo Imam Ibn Džewzi u svojim lažnim hadisma jedan hadis koji je kod imama Muslima, no međutim, to je sva ulema osudila, to spominjanje toga hadisa u tim hadisima, tako da je ispravno da sve što se nalazi kod Buhari i kod Muslima da je vjerodostojno. Da je vjerodostojno i da ne može se znači prigovarati tim hadisima i ulema ide znači od davnih vremena do današnjih dana ide tom linijom da su ti hadisi vjerodostojni, a ono što su prigovarali su određenim slovima koji su došli u tim hadiskim zbirkama, kao na primjer što je došao hadis u Muslimovu sahihu, da su u jednoj verziji kaže hadisa da ne zna čovjekova desnica što je udjelila lijevica. Hadis u osnovi glasi, Imam ga Muslim spominje, prvo taj hadis spominje u kome se kaže da ne zna čovjekova lijevica šta je udjelila desnica. No međutim, u jednoj se verziji kaže da ne zna desnica šta je udjelila lijevica. Pa je ispravna prva verzija, čovjek daje desnom rukom, a ne daje lijevom rukom. Jer došao pa hadisu poslanika, sa ostalim, kad neko daje, neka daje desnom rukom. Kada uzima, neka uzima desnom rukom, jer šeitan uzima i daje lijevom rukom. Tako da, je ovdje samo došlo obrnuto, znači mjesto riječi, to je prigovor, a osnova hadisa je ispravna. Tako da je sve što se nalazi kod Buhari i kod Muslima je ispravno od hadisa i treba prihvatati tako i raditi po tim hadisima ako hadisi nisu dokinuti i o tome su, znači po tome pitanju je jasan stav islamskih učenjaka islamske uleme, ukazujući na to da je imam sahih imama Buharije ispravniji za jednu nijansu od sahiha imama Muslima, a Allah najbolje zna. Pitanje, assalamu alaikum, ustao sam ođunupljen, a nema tople vode. Mogu li uzeti abdest, klanjati farz prije nego izađe sunce, a potom sačekati toplu vodu, uzeti gusul, pa ponovo klanjati kada sunce odskoči? Malo čudno pitanje. Ko ustane na namaz, znači nije moguće da se tušira hladnom vodom, bojazni i boji se znači za sebe, neće uzmati temum, jer namaz čovjeka koji je prespavao biva onda kada se sjeti, kao što smo spomenuli u hadisu, nego će se ugrijati vodu, okupati se i klanjati u, znači da stigne namaz, da ga klanja na propisan način, tamo bilo i mimo njegovog vremena. I spomenuli smo hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme da nije pretjerivanje u spavanju, nego je pretjerivanje u tome da se odgađa namaz mimo njegovog vremena. Tako da čovjek kada probudi se, on će sebi ugrijati vodu, on će sebi ugrijati vodu i sačekati, znači, grijanje vode, okupati se i nakon toga klanjati u vremenu kada stigne, iako nije on izazvao, znači, sobom to da prespava namaz, inša Allah, da neće biti griješan za svoj postupak. Assalamu alaikum, ako imamo jedan hadis sa više rivajeta, da li to znači da je poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, ponavljao više puta neki tekst ili se prenosi od različitih osoba isti tekst na različite načine? Ako je hadis prenešen od različitih ashaba, postoji mogućnost da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao više puta. Kažemo, postoji mogućnost, a ne mora značiti. To se može zaključiti na osnovu verzija hadisa. A ako je hadis od jednog ashaba, no međutim različitim putevima došao i različitim putama se prenosi, mislimo na generaciju tabina i onih koji slijede nakon njih, onda velika je vjerovatnoća da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo jedan put kazao taj hadis i uglavnom biva tako.
Tako da kada dođu različite verzije hadisa, mi smo dužni da prikupimo verzije hadisa, jer ponekad neki ravija prenosi hadis u značenju. Ne prenosi ga doslovno, nego ga prenese u značenju. Pa ga je neko prenio u skraćenoj formi, a neko u potpunijoj. Imam Buharija, na, recimo u svome sahihu, spominje jedan hadis na više mjesta. Pa je tako jedan hadis spomenuo na 36 mjesta i napravio 36 različitih poglavlja na osnovu tog hadisa. Pa ga u jednoj verziji prenosi skraćeno, u drugoj potpunije, u trećoj u nekakvoj srednjoj formi, tako dalje. Pa smo dužni da sakupimo tri verzije i da sagledamo znači koja je verzija najpotpunija i da se uzme ta znači najpotpunija verzija, jer uvijek u različitim verzijama dodataka riječ ili dvije koja nam daje novi propis ili usmjerava opće značenje hadisa i tako dalje. Tako može postojati mogućnost da je kazan hadis više puta, ali uglavnom jedan hadis biva kazan jedan put, a kako ćemo znati da li je kazan jedan put ili više puta, znaćemo tako što ćemo prikupiti sve puteve tog hadisa od jednog ashaba ili od različitih ashaba ako se prenosi i nakon toga te hadise gledati, vagati, gledati znači njihove tekstove i na osnovu toga možemo zaključiti u kojoj formi i kako je kazan dotični hadis i ovo je jako precizna jedna procedura znači koja se tiče jeli hadijske nauke, a to se zove telfiq al hadis, a to je znači spajanje različitih puteva hadisa u jednu cjelinu i tako da se napravi jedan novi hadis. Ulema je neka zabranila znači da se pravi od tih različitih puteva jedan hadis, ali su dozvolili da se uzimaju različiti, znači različite verzije hadisa i da se određeni izraz ili znači fraze koje su došle u jednom hadisu da se upotpunjava opće značenje te osnove hadisa, a uzvišeni Allah te barek tala najbolje zna. U svakom slučaju ovo pitanje treba možda za njegovo pojašnjenje treba navoditi određene primjere da se može bolje shvatiti, međutim nama vrijeme to ne dozvoljava, pa molim Allah te barek tala da nam to olakša druge prilike. Allah te ala anam, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dugo me muči strah i ružne misli, tako da ne znam kako to otkloniti. Te ružne misli i strah me sprečava u puno stvari, a ne mogu se oduprijeti. Ne znam šta da radim. Da vas uzvišeni Allah dželešan nagradi svakim hajrom. Amin. Može li se podvesti pod istu? Čovjek je dužan da traži lijeka prvo kod uzvišenog Allah da barake wa ta'ala. Tako kaže Ibrahim alaihissalam, wa idha meridtu fehuwa yashfin, a kada se razbolim, on me, subhanahu wa ta'ala, liječi. Tako da čovjek može biti iskušan bolešću i dužan je da traži lijek. Bilo putem medicine, putem Kur'ana, na bilo koji način dužan je čovjek da se liječi. A neka zna, on je dužan da se liječi, a da lijek daje uzvišeni Allah, tabaraka ta'ala. Pa neka traži to stvoritelj Azza wa Jal. I to što je čovjek iskušan, inša Allah ta'ala, da će imati nagradu na sudnjem danu. Mnogi su ljudi iskušani različitim bolestima, pa ponekad boluju od raka, 10 godina, pa opet Allah želi da se ljudi izliječe. Tako da to je znači trenutni musibet ili nedaće ili iskušenje koga je čovjeka zadesilo, pa treba znači istrajati, molite Allah želi da ga izliječi i da traži lijeka shodno svojim mogućnostima, a uzvišen je Allah najbolje zna. Assalamu alaikum, je li dozvoljno odgovoriti na selam usmeno, a i pismeno, sa samo veselam? Ovdje je spomenuto i usmeno i pismeno. Usmeno odgovora nije dozvoljeno odgovarati sa veselam, već imamo znači odgovor koji je propisan šarijetom. Uzvišeni Allah kaže: "Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha." Kada budete pozdravljeni jednim pozdravom, vi odgovorite sličnim njemu ili boljim od njega. Pa je čovjek dužan da na selam da odgovori riječima: "Wa alejkumus selam." Wa alejkumus selam. I ako uz to doda: "Wa rahmetullahi wa barakatuh," to je bolje, jer tada ima 30 dobrih dijela, odnosno ima nagradu 30 puta, za razliku samo ako kaže assalamu alaikum ima 10, assalamu alaikum wa rahmetullahi ima 20, a ako kaže assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh ima 30. Tako znači da usmeno čovjek ne treba odgovarati, nego samo na o, i nije pozdrav šerijatski, nije pozdrav da se kaže selam. Ne, nego treba reći assalamu alaikum, tako se naziva znači selam. A što se tiče pismenog odgovora, isto treba odgovoriti, znači na pismeno. Ako se, na primjer, putem e-maila dopisuju osobe i tako dalje, onda treba isto odgovoriti, znači, na selam. Jedino, Allahu dragi, možda putem telefona, zbog kratkoće poruke i zbog znači, teškoće pisanja, ako se tu stavi neka kratica, znači, koja ukazuje na selam, molim Allah dželešanu da to bude zamjenano. Međutim, u protivnom, ako čovjek ima mogućnost, uvijek treba odgovoriti na selam potpunim nazivom, potpunom riječu, to je najbolje, to je najpreće, a uzvišeni tebarek ta'ala najbolje zna.
Esselamu alaikum, ve alaikum salam, ve rahmetullahi ve berekatuhu. Je li gusul potpun ako je kosa ofarbana? Ako je kosa ofarbana materijom ili bojom koja spriječava dolazak vode, onda nije. Onda nije. Znači mora biti boja takve prirode da ne spriječava dolazak vode. Pa ako je takve prirode, onda je potpun, u protivnom treba maknuti takvu jeli, boju ili farbu sa kose. Kakav je stav u islamu prema tespihu i kako se čini zikr u džematu nakon farza u džamijama, džezakumullah khair, tamo gdje se to čini na način kako je to utemeljeno sunnetom i praksom? Jeste li možda prisutovali u nekoj džamiji u svijetu gdje se nakon obavljenog namaza i zikr čini po sunnetu? Bože. Svakako u mnogim zemljama u islamskom svijetu, muslimanskom, čini se zikr po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. To je na način da svako čini zasebno zikr, da svako čini zikr za sebe. I da to čine ljudi naglas, jer činjenjem zikra naglas čini se skupina stvari koje se kose za šerijatom. Između ostalog ometaju se ljudi koji su zakasnili da trebaju, koji trebaju da naklanjaju. I to nije bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njegova je praksa bila da nakon riječi Allahumma ente selam, ominke selam, i do kraja ove dove, da se okrene, kako došlo od Isu Ajše kod muslima, da se okrene prema ljudima i svako bi tada zikrio zasebno. I ne bi zikrio na ovakav način kao što se danas zikri. I ovakav zikr nije propisan ni jednim od mezheba. To nisu kazali islamski učenjaci. Nego jednostavno to je praksa i tradicija koja se praktikuje. Tako da je osnova da se nakon namaza zikri, da svako zikri zasebno i da se na kraju prouče tri zadnje sure iz Kur'ana i time se završava zikr. A zajednički zikr nije propisan i to je uvedena novotarija koja nije dozvoljena šerijatski. A što se tiče tespiha, poslanik sallallahu alejhi ve njegova praksa je bilo, kako je došlo u hadisu Ebu Davuda, da zikri na prste desne ruke. I kazao je u drugoj predaji, za prste inne hunne mes'ulat mustantaqat. Prsti će na sudnjem danu biti pitani i govorit će. Govorit će, znači koliko puta su i kako su slavili i zikrili Allaha dželešanu. I navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zikrio na jagodice svojih prsta. Pa je najpreče čovjeku da zikri na svoje prste, jer će mu prsti svjedočiti da je zikrio na njih na sudnjem danu. A nemamo vjerodostojnog hadisa da će nam tespi svjedočiti ako čovjek bude tespihao ili zikrio na tespi. U svakom slučaju, ako čovjek bude zikrio tespihom, njegov zikr će biti priznat, s tim da je način ili kakvoća kako zikri, da to nije šerijetski legitimno. I da je korištenje tespiha, da to znači nije bilo vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, niti vrijeme odabranih generacija, tek se je pojavio u pozno vrijeme kod nekih tabijina, i to ne u opet tespih koji je u danas poznat, jel, klasični, kao klasični tespih. Tako da je zikrenje na tespih nije šerijetski legitimno, nije propisano, već čovjek treba zikriti na svoje prste. To je ono što je potvrđeno u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi vseleme, a uzvišeni Allah najbolje zna. Salamu alaikum, koliko je najmanje potrebno ljudi da džuma bude ispravna? Mislim, koliko treba biti džematlija? Pojru. Što se tiče ovoga pitanja, među islamskim učenjacima postoje različita razilaženja, od dvojice, trojice, pa do 40 i više ljudi. U svakom slučaju, o ovome pitanju smo opširno govorili u našem dijelu džuma namaz, pa ja bih savjetovao onoga ko pita da se vrati na to dijelo i da pogleda, tamo će naći opširan odgovor po ovome pitanju. Assalamu alaikum, molim za savjet. Nudim posao bratu, on hoće 30 eura po satu, a onaj koji je džahil kaže ja ću raditi za 10 eura po satu. Šta uraditi u ovoj situaciji? Jazakumullah khair. Čovjeku da uzme koga želi, ovo nije određeno znači šerijetom, s tim da osoba koja radi, ako se ne pridržava šerijetskih propisa, ne smije činiti ono što je zabranjeno da se čini, znači, u kući nekog muslimana. Allah najbolje zna. Assalamu alaikum, koliko rekata je najčešće poslanik sallallahu alaihi ve sellem klanjao vitr namaz? Alaikum salam, bojro. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem je klanjao najčešće 3 rekata vitr namaza. 2, pa selam, pa 1, ili je klanjao 3 skupa sa jednim zadnjim sjedenjem, kako se može razumjeti iz određenih hadisa. No, međutim, kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vitr je istina, pa ko hoće da ga klanja jedan rekat, neka klanja. Ko hoće 3, neka klanja 3. Ko hoće 5, i došlo je kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da se može vitr klanjati 5, 7 i 9 rekata. Sve je to znači ispravno, sve je došlo
u poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem sunnetu, a međutim ono što se zaključuje iz predaje da je pretežna praksa bila tri rekiata, a uzvišeni Allah te barake od ta'ala najbolje zna. Assalamu alaikum, kako komentirate Omerovu radijallahu anhu izreku za teraviju namaz od 20 rekiata u jednom pitanju, a već u sljedećem pitanju, assalamu alaikum, šta je rekao Hazreti Omer nakon što je uveo novotariju da se teravija klanja u džematu? Bur. Ovo pitanje, odnosno oba dva pitanja, vjerujem da su vezana za naše prethodno pojašnjeno pitanje što se tiče novotarija, da u šerijetu nema novotarija, i ostajemo pri tome i to odgovorno tvrdimo da u šerijetu nema nikakve novotarija, a što se tiče prethodno ovih spomenutih predaja od Omera, da je 20 rekiata klanjao teravije i šta je kazao kada je vidio ljude kako klanjaju teraviju, inšallah ta'ala, one imaju svoje pojašnjenje, imaju svoj komentar. Prvo, Omer radijallahu ta'ala anhu je klanjao 20 rekiata zato što u vrijeme poslanika, Allahov poslanik je izišao tri večeri i klanjao teraviju ljudima i nakon toga nije više izlazio. Kazao je, bojao sam se da ne bude propisana teravija. Znači nije bilo ustaljenog broja rekiata koga je poslanik sa osam klanjao, iako, kako kaže Aisha, nije u Ramazanu, nimo u Ramazana klanjao više od 8 rekiata. Ali je poslanik sa osam kazao, salatu lejli mesna mesna, noćni namaz je 2 po 2, a kada se pobojiš zore, onda klanjaj vitr sa jednim, završ sa jednim. Pa je znači noćni namaz 2 po 2, koliko želiš. A poslanik sa osam klanjao 8 ili 11 sa vitrom ili 8 bez vitra. Ali je došlo, znači, praktično njegovi riječi da je 2 po 2, pa koliko god da klanjamo 2 po 2, inšallah ta'ala neće smetati. I od vremena Omera radijallahu ta'ala do današnjih dana klanjaju se 20 rekiata u oba dva harema i ne znam nijednog jedinog učenjaka od starije uleme da je kazao i da je to sudio. Tako da je, znači, u vrijeme poslanika sa osam i u vrijeme Ebu Bekra nije bilo zajedničkog džamata, nije bilo zajedničkog namaza. Pa je Omer u prvo vrijeme, kako je došlo, znači u predajama, da je Omer u prvo vrijeme klanjao 8 rekiata i stavio ljude, stavio im kao imama, Ubeja ibn Kjaba i Aliju radijallahu anhu koji se mijenjali. Pa je nakon toga, kada je ljudima bilo dugo, znači da klanje 8 rekiata sa dugim učenjima, onda su povećali broj rekiata, a skratili učenje. I svi su se ashabi složili na tome, konsensus, znači da se mogu klanjati 2 po 2. Tako znači da dodatak ti na fila ne smeta i to nije nikakva novotarija. Jer je poslanik sa osnovu rekao da su 2 po 2 dozvoljene, znači da se klanjuju po noći, a da se završi sa jednim. A što se tiče Omera i njegove izreke da je kada je kazao lijepe li novotarije, zašto je to Omer kazao? Omer nije ovdje upotrebio novotariju u smislu ovome koga mi znamo, odnosno terminološko smislo. Možda u to vrijeme terminološka smisla novotarije nije ni postojao nikako. Kada je Omer spomenuo novotariju, el bida, u to vrijeme, nije postojala novotarija u terminološkom smislu, jer nije bilo nikako novotarije, nije bilo potrebe za to riječ. Znači u vrijeme Omera je bilo novotarija, pa su ljudi znali šta je novotarija, šta nije novotarija. Nije tako. Nego Omer, zašto je upotrebio lijepe li novotarije? Novotarija je uvedena stvar. Omer radijallahu anhu, kada je vidio ashabe kako su raštrkani po džamijama, kazao je zašto ne bi ove ljude spojili da klanjaju za jednim imamom. Pa im je stavio imama Ubeja. Pa kad je ušao, vidio ljude poredane lijepo u safove i da klanjaju za jednog imama, kaže lijepe li novotarije. Pa je Omer mislio lijepe li novotarije kako je poredao ashabe u safove, zato što to nije bilo tako u vrijeme poslanika sa osanem i u vrijeme Ebu Bekra. Ebu Bekra nije htio uraditi ono što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije uradio, a razlog tome je bio, kako kaže Allahov poslanik, bojim se da ne bude propisan namaz. Pa budući da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio i nema više opasnosti od propisivanja namaza, Omer je spojio ljude i stavio ju safove iza jednog imama, pa kaže lijepe li novotarije, misleći znači na tako lijep džemat, a ne misleći nikako na novotariju u terminološkom smislu. Tako da postupci Omera, o kojima su jasno govorili islamski učenjaci, nikako ne mogu biti dokaz da postoji novotarija, nego sam Omer radijallahu anhu se je borio protiv svih vidova notarija, a uzvišen je Allah tebarak i ta'ala najbolje zna. Selam, iz ljubavi prema svim muslimanima klanjam nekada sunnitski, a nekada šiitski. Koliko je to ispravno? Doslovce tako stoji u pitanju. Musliman je dužan da klanja onako kako je klanjao Muhammed ibn Abdillah, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame. I nije mu dozvoljeno da slijedi one koji su odstupili od prakse poslanika sallallahu alaihi wa sallame u bilo kom pogledu. Obavezno mu je da klanja onako kako klanja ehlu sunnet i nije mu dozvoljeno da klanjaju kako klanjaju šije. Koliko god čovjek volio muslimane i koliko god osjećao ljubav prema muslimanima, nije mu dozvoljeno da klanja kako klanjaju zalutale sekte poput šija. Šije su zalutala sekta kod ehlu sunneta i nema razilaženja. Oni se ne smatraju ehlu sunnetom.
sunneta. Jedina ispravna grupacija kod muslimana je ehlu sunnet, a šije i muatezile i haridžije i murđije ne pripadaju ovim sektama i nije dozvoljeno čovjeku da njih slijedi, nego treba slijediti put poslanika sallallahu alejhi ve selleme i put ehlu sunneta i učenjaka koji su bili kroz generacije, a ne slijediti one koji su napustili tu praksu i odali se slijedjenju svojih strasti, a uzvišeni Allah najbolje zna. Selamu alejkum. Molim vas, šta se smatra pod bida hasena, odnosno lijepa novotarija, i da li je novotarija potiranje vrata prilikom abdesta? Bujro. Pod lijepom novotarijom smatra se, na primjer, korištenje telefona, korištenje kompjutora, aviona, tehnologija, ekonomija. To su sve lijepe novotarije koje su pohvalne i koje ljudi trebaju koristiti. Pa lijepe novotarije postoje u dunjalučkim stvarima, znači u stvarima koje su isključivo vezate za dunjaluk, sa kojima vjera nema nekog znači užeg kontakta, dok u vjerskim propisima nema lijepe novotarije. Nema lijepe novotarije što se tiče vjere i dina. Imam Malik, poznati jer je učenjak Medine, kaže, onaj ko kaže, i molio bi slušalce da dobro paze na ovu izreku imama Malika koja je jako bitna, kaže, onaj ko kaže da ima u vjeri lijepa novotarija, taj je potvorio poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nije prenio vjeru kako treba. Znači, ima nešto lijepo što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije nama dostavio. Dakle, nema lijepe vjere u novotariji. Svaka novotarija u vjeri je ružna, a lijepe novotarije mogu biti u dunjalučkim stvarima. Što se tiče potiranja vrata pri uzimanju abdesta, postoje dva hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve selleme o potiranju vrata, oba dva su hadisa potpuno slaba i lažna. Tako da ti hadisi ne mogu biti argumenti. I imamo hadis kod imama Ebu Davuda, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana se abdestio i prao svoje dijelove po tri puta. I nije potrao vrat, nigdje nije spomenuto potiranje vrata, i nakon abdesta je rekao, ovo je moj abdest, temen zade alejhi pekad esae ote adda o zaleme, ovako se treba abdestiti. Ako doda na ovo, da je granicu prekoračio, ružno postupio i nepravdu činio. Pa bi znači, shodno ovome hadisu, potiranje vrata bilo prekoračivanje granica i bila bi nepravda koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio. Stoga nije pohvalno i nije potrebno opće potirati vrat pri uzimanju abdesta, a uzvišeni Allah najbolje zna. I to nije bila također praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti ashaba, niti o tome ima išta vjerodostojno. Jeselam aleikum, braćo, kada učimo Kur'an i kada naiđemo na seđdu tilavet, šta trebamo učiniti na seđdi da vas uzvišenje Allah Đelšanu nagradi? Amin ve ja. Kada dođe seđda tilaveta, treba učiniti seđdu, jednu seđdu koja nema ni tekbira, za koju nije potreban, znači nije potrebno okretanje ni prema kibli, čak nije potreban ni abdest, iako je bolje da bude prema kibli i sa abdestom. Seđda se znači može proučiti sve ono što se uči na običnoj seđdi ili druge neke dove da se uče, neće smetati inšallahu teala. Može čovjek ustati i iz stojećeg položaja uraditi, to je bolje, a ako uradi sjedeće kako uči Kur'an, isto bit će mu dovoljno i znači odazvao se time naredbi Allaha tebareke ve teala, a uzvišeni Allah najbolje zna.